Prema preliminarnim rezultatima opštinske izborne komisije, u Dimitrovgradu je Srpska napredna stranka osvojila 56,93% glasova, a za njih je glasao 3181 birač. Socijalistička partija Srbije u Dimitrovgradu osvojila je 9,68% glasova, odnosno 541 građanin je dao podršku SPS-u. Demokratska partija Bugara osvojila je 14,73% glasova sa 823 glasa podrške. Jedinstvena Srbija osvojila je 6,96% glasova, odnosno 389 glasova građana. Grupa građana Feniks osvojila je 3,81% glasova sa 213 glasova podrške. Srpska radikalna stranka u Dimitrovgradu nije prošla cenzus, osvojili su 2,93% glasova. Prvi na listi Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić za našu decu, aktuelni predsjednik opštine Vladica Dimitrov, zadovoljan je izbornim rezultatom. Još uvek opštinska izborna komisija nije izašla sa konačnim prebrojavanjem i sa konačnim rezultatima. Tu smo negde na 57% na lokalnom nivou. Mi smo zadovoljni i tekako, zato što ne samo procentom, nego i apsolutnim brojem, jer u odnosu na prošle lokalne izbore imamo i još skoro 300 glasova više. To je dokaz da su ljudi prepoznali politiku Srpske napredne stranke, podržali politiku Srpske napredne stranke i na Republici i na lokalu i dali nam na neki način podstrek da i dalje radimo onako kako znamo u interesu građana. Nismo razmišljali o postizbornim koalicijama, u ovom trenutku kažem, čekamo rezultate opštinske izborne komisije, jer po ovom Dontovom pravilu i principu mi bi trebali da imamo 19 odbornika u lokalnom parlamentu od 29, dakle apsolutnu većinu, preko apsolutne većine normalno, preko praga, da kažem, apsolutne većine. DPB je sledeća partija sa 4 odbornika, pa SPS sa 3, Jedinstvena Srbija sa 2 i grupa građana sa jednim odbornikom. Rekao da ćemo mi sigurno biti u koaliciji sa nekim od tih stranaka, zato što je nekako lakše i normalnije da se vlada, odnosno da se upravlja gradom kada imate više ljudi. Kadrovski se u Dimitrovgradu, kao i većini malih opština, kadrovi se teško nalaze, tako da trebate ipak imati veći izbor kod postavljanja raznoraznih funkcionera. Prema preliminarnim rezultatima u Beloj Palanci su na izbore izašla 82% birača. Lista SNS-a je dobila podršku 80% birača, SPS 12%, a Srpska radikalna stranka 7% birača. Opštinska izborna komisija u Babušnici zasedaće večeras, ali je prema nezvaničnim rezultatima Srpska napredna stranka pobedila i u ovoj opštini.